Od septembra mjeseca Ministarstvo pravde Republike Srpske je otvorilo vrata za sve građane Republike Srpske. Nastavljamo sa praksom Dani otvorenih vrata. Ranije je to bilo u sjedištu Vlade Republike Srpske. Evo danas smo ovdje u Foči, u direktnom kontaktu sa građanima. Vi ste se uredno prijavili na razgovor da vidimo šta možemo uraditi, pomoći za vas. Evo, recite. Ono što mogu da kažem da zaista vlada veliko interesovanje, da se prijavilo veliki broj građana Foče i okolnih opština koji žele da razgovaraju sa ministrom pravde, da ukažu na određene primjedbe, probleme, da daju određene svoje sugestije, a sve iz nadležnosti Ministarstva pravde. Iz tog razloga smo uveli takvu jednu praksu da vidimo šta možemo zajedno da uradimo. Naravno, vodeći računa o našim nadležnostima, dođu građani sa zahtjevima vezano za neki drugi resor. Ja se trudim da komuniciram sa drugim kolegama, sa drugim resorima, jednostavno da građani budu zadovoljni, jer važno nam je direktna komunikacija sa građanima, važno je da pomognemo našim ljudima, važno da naši ljudi opstaju i ostaju u Republici Srpskoj i da se vraćaju oni koji su napustili Republiku Srpsku.